Ovo je specijalna mobilna laboratorija koja raspolaže integrisanom informatičkom tehnologijom poznate američke kompanije Hewlett-Packard. Do te opreme vredne $100,000 Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Novom Sadu došao je zahvaljujući svom naučnom projektu i to u oštroj konkurenciji 25 zemalja. To je jedan od načina kako doći do dodatnih sredstava za finansiranje našeg naučno-tehnološkog razvoja, rekao je resorni ministar Božidar Đelić prisustvujući prezentaciji projekta. Za sljedeće 2 do 3 godine mi ćemo aktivirati evropske fondove, evropske financijske institucije, donacije, evo danas smo dobili $100,000 od Hewlett-Packarda, tako da ćemo aktivirati sve druge izvore finansiranja, ne treba se samo osloniti na budžet. Svečanosti otvaranja HP mobilne laboratorije na PMF-u prisustvovali su i gradonačelnik Novog Sada Igor Pavličić, rektor Novosadskog univerziteta Radmila Marinković-Najdučin, direktor HP Srbija Slobodan Radić i američki ambasador Cameron Manter. Mislim da je ovo najbolje moguće partnerstvo koje Sjedinjene Američke Države i Srbija mogu imati, a ono se bazira upravo na znanju i kreativnosti. HP mobilna laboratorija, pored ostalog, omogućit će unapređenje nastave matematike i ekologije i celokupne naučno-istraživačke delatnosti na Prirodno-matematičkom fakultetu.